Udruženje nogometnih instruktora i sudija Tuzlanskog kantona organizovao je edukacioni seminar za nogometne sudije ovog kantona. Riječ je o prvom seminaru ovakvog karaktera kojeg je imao Tuzlanski kanton, a na istom su bili predavači istaknute svjetske nogometne klase iz sudijskog svijeta, ljudi koji su svojim primjerom, radom i djelovanjem doprinijeli sudijskom napretku u našoj zemlji i regiji. Na seminaru je obrađeno nekoliko tema i to fizička priprema nogometnih sudaca, offside, zatim menadžment utakmice i jedna od tema bila je priprema za utakmicu. O fizičkoj pripremi nogometnih sudaca i offside govorio je Milovan Ristić, FIFA asistent i FIFA fitness instruktor iz Beograda. Bio je u timu Milorada Mažice, sudio je svjetsko i evropsko prvenstvo, finale Lige šampiona i finale Lige Evrope. Timski rad, offside, pogotovo ovo sad novo pravilo, odigrana lopta, nije odigrana, znači da li je namjerno odigrana, da li je namjerno odbijena, možda to vama izgleda onako malo čudno, oni to znaju o čemu se radi, znači dotaći ćemo se timskog rada, kako sudija pomoćnik može da pomogne svom kolegi, sudiji na terenu, također kako će komunicirati u slučaju da ima igrač, napadač uticaja na protivnika, vidjet će 10-15 klipova. Druga tema će biti priprema sudija, znači fitness, što je najbitniji deo suđenja. Ako ste fizički spremni, onda će vam biti lakše da donesete i odluku na terenu. Ako niste fizički dobro spremni, onda verovatno dolazi prvo do psihološkog zamora, a zatim i do fizičkog, tako da nećete moći do kraja utakmice da donosite ispravne odluke. Sigurno je da svaki sudija mora da se menja, kako se menjaju pravila igre, kako se menja fudbal, tako moraju i sudije da menjaju i svoj način pripreme, moraju i drugačije da se pripremaju. Imali su jednu vrstu testova, sada imaju drugu vrstu, u neko dogledno vreme bit će neka i treća vrsta, tako da jednostavno kako se fudbal menja, tako moraju i fudbalske sudije da menjaju svoj trend i oni napreduju iz dana u dan, što se vidi i po odsuđenim utakmicama, pogotovo sad imamo i taj VAR koji dosta pomaže sudiji. Čovjek koji ispisuje današnju sudijsku historiju u Nogometnom savezu Bosne i Hercegovine, primjer svim sudcima u svakom pogledu, ima veliko povjerenje od UEFA sudijske komisije. Komisije Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine je Irfan Peljto, FIFA sudac prve kategorije Sarajeva, a prisutnima na seminaru je govorio na temu pripreme za utakmicu. To je jedna veoma specifična tema koju treba da se posveti pažnja s obzirom da se mijenjaju tehnologije, mijenjaju se sve neke stvari u vezi suđenja, tako i sami suci, pa i sama priprema prije utakmice, to više nije onako suhoparno, sad se tu gledaju analize, klipovi, taktike kojima mogu sucima kao nama pomoći u terenu da donesemo što ispravnije odluke i u cilju regularnosti kao i poboljšanja naše ligi. Generalno gledajući svaku jednu fudbalsku ili nogometnu utakmicu, uglavnom nekako sve više i više fokus na sudije, na suđenje i tako dalje. Da li vi imate taj utisak i koliko ste zadovoljni suđenjem u Premier Ligi Bosne i Hercegovine? Pa da, suđenje je veoma važan segment fudbalske igre. Kao što znate, u pravilima kažu jedna oficijalna utakmica ne može početi bez suca, znači bez nas ne može to nikako proći. To što smo mi u fokusu, to je takav naš mentalitet, to nešto. Sad uvijek se vežu neke negativne konotacije za suđenje, međutim ja to apsolutno ne smatram tako. Jednostavno, specifično smo podnevlje, specifična smo sredina, tako da i mi imamo specifičan status. Što se tiče samog suđenja u Bosni i Hercegovini, ja mogu reći da je ono na zavidnom nivou, kao što možemo vidjeti i niz uspjeha naših sudaca vani, kao timova, ne kao pojedinaca, idemo, sudimo te neka velika takmičenja, velike utakmice i na kraju možemo reći da ima nekad i loših dana kao i suci koji što sude top lige, tako da je to sve ok, dok nema neke, hajmo reći, one negativne strane, tendencije ili ne do Bog nešto što nije u vezi sa zakonom. Evo, kao već spominjete suđenje van granica Bosne i Hercegovine, kupite to iskustvo zaista iz godine u godinu. Evo, uskoro slijedi, ja imam informaciju, i suđenje u play-offu Evropa ligi, je li tako? Da, upravo ste, ova sezona što se tiče evropskih takmičenja stvarno je dobro bila. Evo, već jedna četvrta, peta utakmica koju smo dobili ja i moj tim. Naredna utakmica je veoma važna, to je znači play-off Lige Evrope. To su veliki ulozi, veliki novci, znači samim time naša priprema će biti na jednom posebnom nivou i nadam se da ćemo zadovoljiti, da ćemo otvoriti kako nama vrata za dalje takmičenje, tako i ovim mladima koji dolaze.
Dugogodišnji sudac sa FIFA značkom, dugogodišnji sportski direktor u Nogometnom savezu Bosne i Hercegovine, aktuelni predsjednik Komiteta za sudije Nogometnog saveza BH Elmir Pilav, FIFA kontrolor prve kategorije iz Sarajeva, održao je predavanje na temu menadžment utakmice. Dakle, samo vođenje utakmice i nekoliko različitih oblasti koje se mogu pojaviti pred sudijom kod donošenja odluka u toku same utakmice. Dakle, bit će dosta onako raznovrsno predavanje sa primjerima, odnosno videoklipovima koji su korišteni na zadnjem UEFA-inom seminaru. Dakle, sudci će imati priliku da vide taj video materijal, ali nadamo se da će to biti korisno, da će iz toga naravno nešto i naučiti. Suđenje u Premijer ligi u Bosni i Hercegovini, u regionu, saradnja sa drugim organizacijama kad su suci u pitanju, tako da je, kako vam se čini, jeste zadovoljni? Pa evo, u dosadašnjem dijelu prvenstva možemo iskazati zadovoljstvo nivom prikazanog suđenja od strane naših sudaca. Nismo imali nekih većih propusta, odigrano je, dakle, mislim da je ovo peto kolo sad treba da se igra za ovaj vikend. Nije bilo nekih većih propusta i pozitivni su i komentari od strane klubova i od medija. Nadamo se da će naši suci nastaviti ovim tempom i u narednom periodu i da će, dakle, njihov nivo suđenja biti na jednom visokom nivou. Da. Što se tiče saradnje sa kolegama iz ostalih zemalja regiona, saradnja je vrlo intenzivna, dakle, mi smo u permanentnoj komunikaciji sa njima, razmijenimo mišljenja, ideje, sugestije, pozivamo jedni druge na naše seminare, dakle, mi smo na zimskom seminaru sudija Premijer lige imali goste iz Fudbalskog saveza Srbije, mi smo sad, dakle, kolega Zrilić i ja smo bili kao gosti na seminaru Super lige u Srbiji, naravno i ostale kolege pozivamo, oni pozivaju nas, pa kad ko ima priliku svakako prisustvujemo, uvijek možemo nešto novo naučiti i mi od njih, a oni od nas, sve u cilju unapređenja suđenja u našim regionu. Gosti edukacionog seminara za nogometne suce Tuzlanskog kantona bili su članovi Sudijske komisije Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, predsjednici Udruženja nogometnih instruktora i sudija Tuzlanskog kantona iz Federacije Bosne i Hercegovine i RS-a, te članovi Izvršnog odbora Nogometnog saveza Tuzlanskog kantona i nogometni suci.